Pesticidi su proizvodi kemijskog ili biološkog porijekla koji su namijenjeni zaštiti ekonomski značajnih biljaka i životinja od korova, bolesti, štetnih insekata, grinja i drugih štetnih organizama. Svako korištenje pesticida sa sobom nosi negativne posljedice na ekosustavu u kojem se primjenjuje i okolne ekosisteme. Smanjenje uporabe pesticida je jedan od temelja održive poljoprivrede i ideja održivog razvoja. Kupovina određenih pesticida moguća je samo nakon završene edukacije koju održava i Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije. Zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije, znači u Rijeci, je prva ustanova koja je dobila ovlaštenje za provedbu edukacije o pesticidima. Znači, Ministarstvo poljoprivrede je propisalo uvjete i po ispunjavanju tih uvjeta dodjeljuje, znači, koncesije, znači, ustanova da mogu držati edukaciju za pesticide. Znači, pristupanjem Republike Hrvatske i Europskoj uniji, Hrvatska je dobila nekakve obaveze. Između toga je, znači, da vrši edukaciju o pesticidima. Prije toga nije se vodila nikakva evidencija, pesticidi, otrovi su se mogli kupovati anonimno, bez nikakvog ograničenja. Sad je obaveza, znači da svaka osoba koja želi koristiti pesticide ima položen tečaj o održivoj upotrebi pesticida. Na Medicinskom fakultetu u Rijeci jedan od nastavnih predmeta posvećen je upravo pesticidima. Pa upravo Nastavni zavod za javno zdravstvo je nastavna baza Medicinskog fakulteta u Rijeci. U održavanju nastave sudjeluju brojni stručnjaci, među kojima su upravo najbrojni diplomirani sanitarni inženjeri. Pesticidi se mogu koristiti isključivo na kulturama koje su navedene u priloženom uputstvu u strogo pridržavanje propisanih koncentracija i karenci. Karenca označava broj dana koji mora proteći od posljednje primjene nekog pesticida do berbe i tog se roka treba strogo pridržavati. U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo obavlja se niz analiza utjecaja pesticida na okoliš. Mi vršimo analitiku ispitivanje pesticida u vodi i hrani i ostalim medijima okoliša i vršimo nadzor na provedbom DDD mjera u županiji. Tečaj za osposobljavanje za održivu uporabu pesticida trebali bi proći svi oni koji na bilo koji način koriste sredstva za zaštitu bilja u poljoprivredi, pri održavanju zelenila na javnim i privatnim površinama, te oni koji proizvode, skladište i prodaju sredstva. Osposobljavanje se odnosi na sve osobe koje pesticide koriste za privatne ili profesionalne potrebe. Najlakše je prijaviti se na e-mail pesticidi.monkey.zz.pgz.hr sa osnovnim podacima, ime, prezime, broj telefona, adresa. Također potrebno je dokazati da je ta osoba u Hrvatskoj završila, znači, najmanje osnovnu školu ili srednju školu i fakultet, i potrebno je ispuniti obrazac za prijavu. Tečaj traje 3 dana, znači imamo predavanje i vježbe, imamo, znači, interne stručnjake iz zavoda, to su doktori medicine, diplomirani sanitarni inženjeri, biolozi i kemičari, dok vanjski stručnjaci su uglavnom agronomi koji su zaposleni u vrtnim centrima i poljoprivrednim apotekama u županiji. Nakon toga imamo vježbe koje se održavaju u riječkoj dezinsekciji Brajšina 13, kraj mjesnog odbora Kozala. Nakon toga svaki polaznik polaže ispit na kojem je potrebno, znači, ispuniti točno 60%, odgovoriti na 60% pitanja. Ako slučajno polaznik padne, ne mora ponovo slušati predavanje vježbe, nego ponovno polaže taj ispit. Nakon položenog tečaja mi kao ustanova dodjeljujemo, znači, privremenu potvrdu kojim, znači, polaznici tečaja mogu kupovati pesticide, a nakon mjesec dana na kućnu adresu dolazi plastificirana iskaznica sa rokom trajanja od 5 godina. Dobro, to je onda, znači, u biti ja ne mogu sadoći negdje i kupiti pesticida ako nemam B-tečaj. Točno tako. To je sve, znači, prilikom pristupanja Republike Hrvatske Europskoj uniji obaveza je, znači, da se ne može više kupovati otrovi bez ikakve dozvole, bez ograničenja i anonimno. Upravo radi zaštite zdravlja ljudi. Ali i biljnog i životinskog svijeta. Osposobljavanje za održivu uporabu pesticida u organizaciji Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije u trajanju 15 školskih sati tijekom 3 dana moguće je uz prethodnu najavu i uplatu 375 kuna. We'll be right back.